Jedan klik i blok 6 termoelektrane Tuzla kreće u pogon. Poslije 35 godina rada obnovljen je i produžen mu je radni vijek za 15 godina. Ovo je najbrže i najefikasnije realizovan projekat u historiji elektroprivrede, a kada je riječ o kompleksnosti investiciji, najveći u prošloj godini u federaciji. Za skromnost nema mjesta, izjavio je premijer Nikšić. Pozitivno da je termoelektrana ovdje zajedno sa koncernom najbrže, najekonomičnije realizirala jedan ovako složen projekat i mi im na tome zaista tu smo da čestitamo. Na svu sreću elektroprivreda Bosne i Hercegovine, osim hidrologije, ne zavisi od toga, zavisi od puno od rudara i nikad ne trebamo propustiti priliku da ukažemo na to i da se njima zahvalimo. Revitalizacija bloka 6 omogućit će pouzdano i kvalitetno snabdijevanje kupaca električnom energijom, a rudnicima plasman uglja. Zbog zagađenja najčešće bi snijeg dok bi pao na zemlju postao crn. Radnici su sretni jer je danas nakon toliko godina pao bijel snijeg. Primjenom najmodernijih tehnologija značajno je smanjena emisija štetnih tvari. U cijeli projekt bila je uključena i domaća pamet i operativa, primjer je to i ostalima da se može kad se hoće.